Banja Luka vrlo dobro zna šta je zemljotres, stoga se godinama radi na edukacijama i obuci u slučaju da se on ponovo desi. U takvim prilikama najvažnije imati spreman brzi odgovor svih službi, od civilne zaštite do Crvenog krsta, hitne pomoći i svih onih koji su odgovorni u lancu. Mi se nismo spremali samo od juče ili od mjesec dana unazad, vježbali smo kako s djecom izaći ovdje i da to sve štima. Mi inače imamo svake godine obuku, imamo putokaze po školi, kud u slučaju neke nepogode elementarne, kud izvesti djecu i kako ih izvesti. Ovo što se sad danas dešava gdje učestvuju, evo ja sam, izvinjavam se, donijela, ne mogu sve da zapamtim koji učestvuju, ali učestvuje puno ljudi u ovoj vježbi, puno ozbiljnih vježbi gdje će pokušati da spase naše učenike koji će ostati zarobljeni u prostoru i normalno naše profesore. Mi imamo tu i kabinete hemije koji su vrlo opasni u takvim dešavanjima, odnosno ovim elementarnim nepogodama. Brzi odgovor pokazao je da se na edukaciji i obukama radi kontinuirano, da se radi sistemski, te da je civilna zaštita uistinu spremna da reaguje u slučaju razornog zemljotresa. Cilj ove vježbe je da se pokaže pravilan put, odnosno pravilni način kako da se postupi u ovakvim situacijama koliko bi se one desile. Jer mi smo kao odsjek evidentirali i vidjeli da se u školama zna desiti da ukoliko se ne rade pravilno vježbe, ne rade se, dolazi do nekih propusta. Pogotovo smo vidjeli to kada je bio zemljotres u Petrinji koji se osjetio u Banja Luci. Vidjeli smo da je došlo dosta do nekih propusta u tim stvarima, došlo je do stvaranja panike koja se mora svesti na minimum. Svi znamo da je to vanredna situacija, da se to dešava, ali moramo to svesti, moramo kontrolisati emocije i u tim situacijama trezveno razmišljati i evakuisati naše učenike. Pogotovo se to dešavalo u vrtićima. Mi ćemo u narednom periodu također imati i posebnu akciju prema vrtićima, imat ćemo nekoliko aktivnosti u vrtićima u narednom periodu, jer cilj svih ovih vježbi je podizanje svijesti, odnosno stvaranje preventive. Zemljotres ne možemo predvidjeti, ali znamo da je Banja Luka na trusnom tlu, pa su stoga ovakve vježbe i edukacija stanovništva veoma važni. Zemljotres je jedan od, da kažemo, elementarnih nepogoda, odnosno tih nesreća koje se ne mogu predvidjeti i u tim situacijama treba da se zna tačno koji su preventivne aktivnosti koje ćemo mi sprovesti, šta je to u tom slučaju, šta treba da se uradi na tim lokacijama i to je ono što smo mi stavili naš fokus zadnje 2 godine i evo nastavljamo sa tim aktivnostima, pogotovo oko zemljotresa, pogotovo oko vrtića i škola. Evo, prošle godine smo imali u tehničkoj, ove godine u gimnaziji vježbu i narednom periodu ćemo nastaviti da radimo na opremanju svih škola sa protivpožarnim aparatima i hidrantskom mrežom, kontrolom svih tih stvari koje su neophodne za preventivno djelovanje. Ključno je pokazati spremnost u slučaju zemljotresa. Fokus vježbi je na školama i vrtićima, kažu u civilnoj zaštiti, gdje se kontinuirano radi na edukaciji i obukama u slučaju elementarnih nepogoda.